Bošnjački institut Fondacija Adila Zulfikarpašića je u periodu od 16. do 22. decembra 2021. godine realizirao manifestaciju Dani Bošnjačkog instituta, kojom je obilježeno 100 godina od rođenja utemeljitelja instituta Adila Zulfikarpašića i 20 godina rada Bošnjačkog instituta u Sarajevu. Predstavljanje najnovijih izdanja instituta kao prvi program manifestacije Dani Bošnjačkog instituta održan je u četvrtak 16. decembra 2021. godine u Bošnjačkom institutu. Tom su prilikom predstavljena izdanja instituta, zbornik radova Adil Zulfikarpašić i liberalne političke inicijative, zbornik radova Vrijeme i pamćenje, muslimanske rezolucije 1941. Zatim vodič kroz arhiv Bošnjačkog instituta, te katalog Mersad Berber, dar Bošnjačkom institutu Fondaciji Adila Zulfikarpašića na bosanskom i na engleskom jeziku. Ovom je prilikom najavljeno i izdanje instituta koje je u pripremi, bibliografija Adila Zulfikarpašića, a koje se očekuje početkom 2022. godine. Manifestaciju je otvorila članica upravnog odbora, akademikinja profesor dr. Mirsada Hukić. Potom se skupu obratio direktor instituta profesor dr. Faris Gavran Kapetanović. Promotori izdanja su bili profesor dr. Admir Mula Osmanović, dr. Safet Bandžović, Haris Zajmović, Narcisa Puljek Bubrić i Amina Rizambegović Đuvić. Direktor Gavran Kapetanović je istakao značaj dvije obljetnice u 2021. godini za institut, kao i nastojanje da svi programi i projekti koje je institut realizirao prate ciljeve, misiju i ideju Vakifa Adila Zulfikarpašića. Svaki projekat koji je pokrenut želi da istakne Adilbegove ideje, njegova dostignuća, napore na raznim poljima djelovanja od kulturi i umjetnosti do političkih i historijski važnih trenutaka u povijesti Bosne i Hercegovine. Direktor je također istakao da će institut nastojati u vremenu koje je pred nama dati još veći doprinos nauci i kulturi. Sad 7 doktora nauka Bošnjački institut Fondacija Adila Zulfikarpašića postaje centar izvrsnosti koji će posebno u narednim godinama 2022. i 2023. ako Bog da nastojati da objavi veći broj izdanja koja se vežu za našu kulturu, umjetnost, a posebno kasniju, a i ranu povijest moderne Bosne i Hercegovine. U 2022. godini, nakon saglasnosti upravnog odbora, očekujemo izlazak više novih izdanja sa oko 15 dijela, o čemu ćemo javnost blagovremeno informirati. Profesor dr. Admir Mula Osmanović, koji je predstavio zbornik Adil Zulfikarpašić i liberalne političke inicijative, između ostalog je rekao da su autori radova u raznim aspektima problematizirali komunističko djelovanje Adila Zulfikarpašića, njegov utjecaj na proces demokratizacije, utjecaj na nacionalni preporod, nacionalno buđenje Bošnjaka i ukupni doprinos demokratizaciji političkih odnosa i procesa u čitavoj Jugoslaviji, ne samo u Bosni i Hercegovini. Dr. Safet Bandžović je predstavio zbornik radova Vrijeme i pamćenje, muslimanske rezolucije 1941. naglasivši da je pojava muslimanskih rezolucija jedinstven akt bošnjačkog protesta 1941. Rezolucije se pojavile u ljeto i jesen 1941. godine u doba progona srpskog i jevrejskog stanovništva, u vremenu opšte nesigurnosti, neizvjesnosti i neizvjesne budućnosti. I danas u 21. stoljeću mnogi ljudi iznose svoje stavove pod tuđim imenima, pseudonimama, a 1941. godine znatan dio muslimanske elite imenom i prezimenom iznao jasno svoj stav. Dr. Bandžović je istakao da je upravo Adilbek prvi put 1955. godine u emigraciji skrenuo pažnju na ove rezolucije objavljujući u prvom broju bosanskih pogleda Sarajevsku, Mostarsku i Banjalučku rezoluciju, čime mu je institut i na ovaj način želio odati priznanje. Haris Zajmović, jedan od recenzenata, vodiča kroz arhiv Bošnjačkog instituta, govorio je o ovom izdanju kojim se predstavilo bogatstvo i značaj arhiva Bošnjačkog instituta, koji će poslužiti široj i stručnoj javnosti kao sredstvo za lakše identificiranje izvora za istraživanja.
Zajmović je također istakao značaj sistematiziranja ove vrste građe za historiografiju, posebno imajući u vidu da Bošnjački institut nije po svojoj definiciji isključivo arhivska ustanova, čime mu je odao posebno priznanje s obzirom na uložene napore i postignute rezultate na polju arhivistike. Narcisa Puljak-Bubrić, kao jedna od autorica vodiča, također je istakla pregalački rad na sređivanju i sistematiziranju arhiva koji je trajao decenijama, kao i njegovu specifičnost s obzirom da je nastao od privatnog arhiva. Kao autorica bibliografije Adila Zulfikarpašića, koja se očekuje početkom 2022. godine, Puljak-Bubrić je dala pregled radova koji će biti zastupljeni u bibliografiji i naglasila značaj publicističkog rada Zulfikarpašića, posebno u periodu emigracije. Amina Rizvanbegović-Đuvić je predstavila katalog Mersad Berber, dar Bošnjačkom institutu Fondaciji Adila Zulfikarpašića, koji je izdat na bosanskom i zasebno izdanje na engleskom jeziku. U katalogu je predstavljen legat Mersada Berbera u Bošnjačkom institutu, odnosno 75 dijela, slika i grafika iz 4 ciklusa, koje je slikar poklonio institutu 2005. godine. Izdavanjem ovog obimnog kataloga institut se na izvjestan način odužio prema činu darivanja maestra Berbera, ali i duga prema prijateljstvu Berbera i Adilbega. Svečana sjednica Upravnog odbora Bošnjačkog instituta, centralni događaj manifestacije Dani Bošnjačkog instituta, održana je u ponedjeljak 20. decembra 2021. godine. Svečanom sjednicom je predsjedavao predsjednik Upravnog odbora Fehim Škaljić. Nakon kratkih biografskih podataka, istakao je značaj ostvarivanja ciljeva Bošnjačkog instituta kojeg je ustanovio Adilbeg. 1988. godine u Švajcarskoj formira Bošnjački institut sa ciljem da se čuvaju prethodna znanja, da se na naučnoj osnovi stiču nova znanja i da se obrazuje. Radi koristi Bošnjacima kao evropskim muslimanima, svojoj zemlji Bosne i Hercegovine i drugim narodima i građanima koji žive u njoj. I to sve kroz institut kao na obrazovnu i naučnu instituciju koju je obezbijedio dugotrajno materijalno obezbeđenje kroz finansijska sredstva, kroz nekretnine i kroz jednu bogatu arhivsku i umjetničku građu koja je u vlasništvu instituta. Potom se skupu obratio dr. Safet Bandžović, član Upravnog odbora koji je govorio o dijelu i zaslugama Adilbega Zulfikarpašića, kojima je zadužio svoju domovinu. Iz rada i njegove velike ljubavi prema njoj iznikao je nakon višegodišnjih istraživačkih napora i kolekcionarski poduhvat Bošnjački institut smješten 1988. u Cirihu u okviru univerzitetskog kampusa. Njegovi glavni fondovi, biblioteka, arhiv i galerija umjetničkih slika docnije su nakon sticanja potrebnih uslova preseljeni u Sarajevo, gdje je Bošnjački institut zvanično otvoren u maju 2001. godine. Bila je to napisao dr. Hilman i Marlija Adilbegova institucionalna kruna, zalaganja da se Bošnjaci vrate bošnjačkom identitetu i nastojanju da svoj individualitet osvješćuju i afirmiraju iz uvida u vlastito kulturno nasljeđe i u njegova bosanska, muslimanska i evropska izvorišta i odrednice. Stvorio je modernu i uticajnu instituciju kulture, testamentalno i osiguravajući trajni dalji napredak. To mogu da urade samo ljudi dubokih patriotskih osjećanja, svjesni značaja opšteg dobra, nacionalnih i društvenih interesa. Bošnjački institut i njegov utemeljitelj neodvojivo predstavljaju važno poglavlje u historiji ove zemlje, u historiji bošnjačkog naroda, u afirmaciji kulture, nauke i umjetnosti. U drugom dijelu programa obratio se dr. Hilmon Neimarlija, također član Upravnog odbora i predsjednik Komisije za dodjelu medalje Bošnjačkog instituta, namijenjenoj pojedincima za ukupan doprinos kulturi, nauci i umjetnosti Bosne i Hercegovine. Dr. Neimarlija je zvanično obznanio prvog dobitnika medalje, profesora doktora emeritusa Ibrahima Krzovića. U svojoj dugoj stručnoj, nastavničkoj i naučnoj djelatnosti, kao historičar umjetnosti širokih znanja, iskazao se izvornim djelima i potvrdama najvišeg kulturnog ranga. Učestvovao je u stručnoj obradi crteža i grafika u Bosni i Hercegovini od 1895. do 1984. Historiju bosansko-hercegovačke grafike predstavio je u projektima
jugoslavenska grafika 1900. do 1950. i 1950. do 1980. 1986. je priredio veliku izložbu Arhitektura Bosne i Hercegovine, koja je od međunarodne kritike ocijenjena kao najznačajniji prijeratni izlagački poduhvat u Bosni i Hercegovini. Uručenje medalje Bošnjačkog instituta Ibrahimu Krzoviću, zaslužnom historičaru kulture bošnjačkog naroda i Bosne i Hercegovine, trenutak je da njegovom doprinosu i ovom zasluženom priznanju iskažemo počast, podsjećajući još jednom na važnost koju je historiji pridavao utemeljitelj ove ustanove. Zavještanje Adilbega Zulfikarpašića je da historija nije puko znanje o prošlosti. Historija je bitna realnost našeg samorazumijevanja, samosvjedočenja, samopoštovanja. Medalju i plaketu dobitniku uručio je predsjednik upravnog odbora Fehim Škaljić. U svom obraćanju profesor dr. Ibrahim Krzović nadahnuto je govorio o davnašnjim i današnjim hajratima, Gazi Husrev Begovom i Adil Begovom, koji su se susreli upravo pod kupolama hamama, u objektu koji sjedinjuje svu našu duhovnost i ljepotu. Prava vrijednost zdanja hajrata je u njegovom djelovanju, u prepoznavanju, izučavanju, čuvanju, tragova djelovanja i tvorevina duha, kulture i umjetnosti što ih je dala ova zemlja. Bošnjački institut je po Adilbegovoj zamisli i njegovim vođenjem i znanjem i voljom njegovih saradnika sakupio dragocjeno intelektualno i umjetničko blago koje je formirano po zbirkama, odjelima, popunjava ne samo praznine memorije savremenog intelekta, ovdašnjeg žiteljstva, nego daje savremenom životu najljepše poticaje što ih čovjek može poželjeti. Knjige, predmeti, umjetnine, promocije, simpoziji, izložbe, sve to predstavlja razgranato, rastuće stablo hajrata. Odavde se tako iz Bošnjačkog instituta kreativnošću i plemenitošću jednog Bošnjaka dospijeva u svijet dalekih prostora, civilizacija, kultura i umjetnosti. Sve te slojeve možemo naći u njegovom djelu. Kao što i svijet, zahvaljujući vakifima i djelatnicima Bošnjačkog instituta, nalazi u njemu svijet bošnjačke duhovnosti, kulture i umjetnosti. Potom se skupu obratio direktor profesor dr. Faris Gavran Kapetanović, koji se u svom izlaganju osvrnuo na ulogu Bošnjačkog instituta u obrazovanju kao jednog od osnovnih ciljeva instituta, ciljeva koje je zacrtao sam Adilbeg, te na historijat i značaj stipendija studentima univerziteta u Bihaću, koje institut dodjeljuje već 14. godinu. Ove godine institut je dodijelio 3 stipendije Adil Zulfikarpašić, 2 studenticama univerziteta u Bihaću, Belmi Islamović i Nuđejni Vojić, te zbog važne obljetnice koju institut obilježava i 1 stipendiju studentu univerziteta u Sarajevu Amaru Kuriću. Profesor Gavran Kapetanović je podcrtao opredjeljenost instituta da u svom daljem radu i djelovanju promiče i pomaže obrazovanje mladih. Stremeći ka centru izvrsnosti sa 7 doktora nauka, Bošnjački institut će i sa vremenom koje dolazi snažno insistirati na edukaciji mladih i staviti svoje raspoložive resurse u tom pravcu. To je jedna od naših obaveza iz prve vakufname iz Ciriha 1988. godine. Skupu su se u znak zahvalnosti obratili i rektor univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Rifat Škrijelj, i rektor univerziteta u Bihaću, profesor dr. Fadil Islamović, izražavajući spremnost za daljnju saradnju sa Bošnjačkim institutom na polju obrazovanja i nauke.
U srijedu 22.12.2021. godine u galeriji Bošnjačkog instituta otvorena je izložba posvećena utemeljitelju i vakifu Bošnjačkog instituta Adilu Zulfikarpašiću pod nazivom Bosanski pogledi i putokazi Adil Zulfikarpašić 1921-2008. u povodu obilježavanja 100. godišnjice rođenja. Autori izložbe su Narcisa Puljek-Bubrić, Sanin Hatibović i Ermin Lagumdžija. Izložba je vizualni prikaz života Adila Zulfikarpašića, prati hronologiju njegovog života i podijeljena je na nekoliko glavnih segmenata. Izložba je sačinjena od dokumenata, fotografija, kraćih tekstualnih osvrta, izjava, umjetničkih slika, citata i ličnih predmeta, zajedno prikazujući historijski kontekst u kome je Zulfikarpašić živio i djelovao. Na otvorenju izložbe obratili su se direktor instituta, profesor dr. Faris Gavran Kapetanović, zatim koautorica izložbe Narcisa Puljek-Bubrić te član upravnog odbora Zio Krvavac, koji je izložbu i otvorio. Izložba koju prati i odgovarajući katalog će nakon Sarajeva gostovati i u drugim gradovima u Bosni i Hercegovini.